Muzika djeluje direktno na nesvjesni dio čovjekove psihe, djeluje snažno zato što u sebi nosi prirodne zakone koji su upisani u ljudsko biće. Nije nam nužna za preživljavanje, ali nešto u nama čezne za njom. Turbo folk kao vrsta muzike koja je jako popularna na našim prostorima ima veliki utjecaj na mlade, donosi trendove sa zapada i šalje poruku lakog uspjeha, nemorala, nasilja i kriminala. Naglasak je na instant uspjehu, naglasak je na rezultatu bez truda, a poznato nam je da se to teško može u realnom životu ostvariti. Onda mladi, kad se rukovode svim tim modelima koji su im nametnuti, smatraju da i oni tako mogu isto, da zanemare brojne bitne aspekte u svom životu i sanjaju o nekom uspjehu preko noći. Zlatan Grdžić, radijski tehničar, svakodnevno pušta različite vrste muzike u radijski program. Smatra da je turbo folk jako popularan, ali svjestan je i njegove štetnosti. Dok sam ja odrastao, znači, nije ta se muzika preferirala, tako da ni dan danas ni ne mislim niti želim da i moje dijete odrasta uz tu muziku protiv koje ja nemam ništa protiv. Ljudi vole muziku. Oni koji slušaju turbo folk ne vide ništa loše u tome. Tako se opuštaju i zabavljaju. Oni koji ne slušaju tu vrstu muzike smatraju da nema kvalitet i da je loša. Šta građani Tuzle misle o turbo folk? Slušam eksiju muziku i srane za džađa. Baš je nije za moj uzrast što se tiče teksta i što se tiče njihovog nastupa, jednostavno ne izražava se sve o muzici više i o tome kako će ko izgledati. Turbo folk, mislim da je dobro. Samo što ja tu muziku povremno slušam, ne razmo konstantno. Pa da vam kažem, valjda su takva vremena, ne možemo ih spriječiti. Činjenica je da mediji igraju ključnu ulogu u širenju brojnih negativnih pojava današnjeg društva. U bivšoj Jugoslaviji je postojala komisija za šund koja je na diskografska izdanja stavljala Petra Šunda, te oni koji su se bavili tom vrstom muzike morali su platiti znatan porez. Ovo što danas imamo kao trend nema ono osnovno što bi trebalo da ima, a to je bilo kakvu vrstu kvaliteta. Odsustvo kvaliteta iz te vrste muzike je ono što bi trebalo da bude ključno u povlačenju takvih sadržaja iz medija. Samim tim, čim to smanjite emitovanje takvih sadržaja u medijima, smanjili ste i uticaj na publiku. Oni koji se danas bave turbo folkom imaju sve medije na raspolaganju, sve resurse za širenje te vrste muzike i u dobroj mjeri im je olakšan put do slušatelja. U tekstovima na vrlo specifičan način se promoviraju određeni modeli ženstveno.